Na takmičenju iz fizike stvarno mislim imam jedno baš lepa sjećanja sa njega, kao i sa svih državnih takmičenja na kojima sam učestvovao tokom svog školovanja. Uglavnom odemo na više dana i jednostavno provedemo se lepo kao učenici, družimo se, a također stignemo da uradimo i te zadatke. Ove godine zadaci su bili zaista teški, ali uspjeli smo nekako sa njima da se izborimo, tako da Maša i ja smo dobili plasman na Srpsku fizičku olimpijadu, što će tek da predstavlja izazov tamo u maju, jer to je izborno takmičenje za Svetsku olimpijadu, tako da to bi bio nevjerovatan uspjeh kada bi neko od nas osvojio nešto baš tu. Planiram da upišem elektrotehnički fakultet, za sada sam oslobođen prijemnog, pa ćemo dalje da vidimo. Trenutno sam zaljubljen u nauku, mada nisam siguran kolika je perspektiva tome za to u ovoj zemlji, ali nadam se da će se stvari promijeniti kako završim sa školovanjem.